Kao prvo zračno bombardiranje možemo odrediti dva događaja. Vojska Habsburške monarhije je u proljeće 1849. godine napala Veneciju. Napad 200-tinjak papirnatih balona, punjenih toplim zrakom, izvršen je 22. kolovoza iste godine. Svaki je balon nosio oko 15 kg eksploziva. Bombe su imale vremenski mehanizam koji se aktivirao nakon 30 minuta. Dva primjerka tih bombi mogu se vidjeti u Bečkom ratnom muzeju. Za vrijeme Tripolitanskog rata između Italije i Turske, talijanski pilot Giulio Gavotti, leteći u zrakoplovu tipa Taube, izvršio prvo zrakoplovno bombardiranje 1. studenog 1911. godine. Tada je izbacio 4 bombe veličine Grape-a iz kokpita svog zrakoplova s visine od 180 metara. Napad je imao više psihološko značenje nego neki stvarni borbeni učinak. Isti pilot je prvi u povijesti izvršio i noćnu misiju avionom.